Dobar dan, poštovani gledalci, i dobrodošli u još jednu emisiju Kruševac Realno, koja se na programu naše televizije emituje svakog utorka i četvrtka od 5 sati. Tačnije 5 do 5 je, trenutna temperatura u našem gradu je 17 stepeni. Napolju je tmurno i oblačno, a po prognozama meteorologa postoji verovatnoća za kratkotrajnu kišu. Tako da je to još jedan od razloga da ostanete uz naš program i emisiju Kruševac Realno, koja se, kao što znate, bavi aktuelnim dešavanjima iz našeg grada. A svakako je susret između predstavnika privrede i relevantnih institucija koji je juče održan u Kruševačkoj komori pod nazivom Dan otvorenih vrata za privredu i preduzetnike Rasinskog okruga obeležio jučerašnji. Idemo na prilog da pogledamo kako je to izgledao, odnosno kako je protekao prvi susret privrednika i relevantnih institucija, a onda se vraćamo u studio na razgovor sa mojim današnjim gostom koji će nam odgovoriti na to koji su to najčešći problemi privrednika i koje su to pitanja privrednici najčešće postavljali. Sa ciljem da privredni subjekti na jednom mestu dobiju što više informacija koje će im olakšati poslovanje, Rasinski upravni okrug i Regionalna privredna komora Kruševac u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje organizovali su susret privrednika Rasinskog okruga sa predstavnicima Poreske uprave, inspekcijskih službi i ostalih relevantnih institucija i ustanova. Dan otvorenih vrata za privredu i preduzetnike održan je kao pilot projekat krajem prošle godine, a nakon današnjeg ovakvi susreti privrednika bit će organizovani jednom kvartalno, ne samo na nivou našeg okruga, već cele Srbije. Posle decembarskog pilot projekta, evo sad krećemo zasad kvartalno, saradnje između inspekcijskih organa Rasinskog upravnog okruga, privredne komore, filijale Poreske uprave i normalno nacionalne službe, kao pomoć privredi grada i okruženja, odnosno okruga, da vidimo šta su njihova pitanja, šta su problemi, da probamo zajednički da rešimo. Ja se nadam da će i ostale institucije koje će biti možda prozvane ili pozvane da se uključe u ovu aktivnost u narednim sastancima moći da se pojave ovde i da probamo da zajednički rešimo sve probleme koji postoje. Vidjet ćete i sami da je poseta vrlo zadovoljavajuća. Mi sad krećemo upravo kao nacionalna služba i za poreske uprave da vidimo šta su pitanja prema nama, a nadam se da je ovo lep projekat i da će zaživeti na teritoriji Republike, pošto je ova prva priča koju radimo u Republici Srbiji, koliko je meni u znanju, i nadam se da će pre svega poslodavci biti zainteresovani i zadovoljni ovime što se danas dešava. Današnji skup privrednika bio je i prilika da se preduzetnici koji započinju svoj posao između ostalog upoznaju sa programima koje realizuje Nacionalna služba za zapošljavanje, a tiču se subvencija za samozapošljavanje i za zapošljavanje novih radnika. Inače, Kruževačka filijala Nacionalne službe od prošle godine kroz program obuke za započinjanje sopstvenog posla angažuje edukatore iz Poreske uprave kako bi svi oni koji ulaze u preduzetništvo dobili prave i kompletne informacije. Kao što i ovo pilot projekat, mi smo od novembra prošle godine krenuli sa jednom aktivnošću u okviru obuke za otpočinjenje sobstvenog biznisa. Naime, uključili smo i edukatore iz Poreske uprave da bi upravo prevazišli one osnovne probleme da nove mlade koji pokušavaju, ne samo mlade, nego sve one koji su spremni da se odluče i da sami rade, da im damo kompletnu informaciju, znači i sa ekonomskog i sa pravnog stanovišta, ali i sa stanovišta Poreske uprave, i mogu da vam kažem da je interesovanje bilo izuzetno, da su efekti i zadovoljstvo koje smo dobili kao povratnu informaciju od učesnika na vrlo visokom nivou i nastavljamo sa time. Nadam se da će i ostatak Srbije to preuzeti kao stalnu aktivnost. A evo, danas čekamo da vidimo šta to još nije jasno, pošto, kao što znate, imamo već određeni broj konkursa koje je Nacionalna služba raspisala. Prošle srede smo raspisali još tri programa koji se finansiraju iz projekta IPA 2013 iz evropskih sredstava i očekujemo u toku maja lokalne akcione planove. Mislim da je dosta para u opticaju i dosta mogućnosti. Svi oni koji žele neka izvole, a vrata Nacionalne službe su. Privrednika i
Zavetnika Rasinskog okruga sa predstavnicima 14 inspekcijskih službi, poreske uprave i drugih institucija trebalo bi da pomogne rešavanju problema privrednih subjekata u cilju jačanja privrede, što je jedan od prioriteta grada Kruševca i Rasinskog okruga. A u prilog tome govori podatak da je prethodna godina završena sa 10.000 privrednih subjekata koji posluju na teritoriji našeg okruga. Evo, čuli ste koji je bio ključni cilj jučerašnjeg događaja, odnosno susreta privrednika i preduzetnika sa predstavnicima inspekcijskih službi, poreske uprave i drugim relevantnim institucijama. A sa mnom u studiju je danas jedan od organizatora, mogu slobodno da kažem, odnosno direktor Nacionalne službe za zapošljavanje, gospodin Predrag Marković. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Reci nam na početku kako ste zadovoljni jučerašnjim odzivom privrednika i preduzetnika, obzirom da nije bila praksa da do sada privredni subjekti susreću ovako direktno sa predstavnicima institucija, poreske uprave, zatim inspekcijskih službi, da ih direktno pitaju otvoreno na jednom mestu. Pa dobro, mi smo prošle godine u decembru imali uslovno rečeno pilot projekat da vidimo kako će sve to da funkcioniše. Moje zadovoljstvo je i ostalih institucija u tome što se pojavilo dosta više privrednih subjekata i poslodavaca nego u decembru, ali kažemo, u decembru smo pravili pilot projekat da najavimo da možemo i da hoćemo da se organizujemo, da više institucija koje su od značaja za privredu grada budu na, i okruga, ne samo grada, da budu na jednom mestu i da se da mogućnost da se postave pitanja, ono što je možda nejasno, treba da se menja ili već na koji način. Pretpostavljam da ste juče mogli da vidite da je sala bila prepuna. Nešto se manje ljudi je ostalo iza kad smo mi imali prezentaciju naših aktivnosti i odgovarali na pitanja privrede, ali nevezano za to. Mislim da je praksa dobra, dokazuje samo da je potrebno da se sve institucije, da li su republičkog ili lokalnog nivoa, otvore prema i malim i srednjim, ali i velikim privrednim subjektima, kako bi sve one nedoumice, pitanja, možda neke predloge za prilagođavanje ili izmenu zakona odradile, ili da se jednostavno pojasne neke stvari, kao što je juče filijala Poreske uprave radila, kao što smo mi radili. Iza toga je bio sastanak sa inspekcijskim organima, jer čini mi se da nemamo dovoljno informacije ili se ne trudimo da dođemo do pravih informacija, a mislim da je najpametnije kad imate bilo kakve probleme ili pitanje da se obratite instituciji koja je za to zadužena, jer od njih ćete dobiti svakako pravi odgovor, ne da se luta okolo i da se pita neko ko za to nije zadužen. U svakom slučaju, ovo je priča koja će da se nastavi u daljem periodu. Kruševac je po običaju prvi u Srbiji koji to radi, tako da nadamo se da će i ostali gradovi i opštine na teritoriji Republike preuzeti ovu lepu inicijativu i da, eto, damo privredi šansu da se malo bolje informiše i da iskoristi sve ono što je moguće da se iskoristi od strane i državnih, republičkih i lokalnih organa. Da li imate povratnu informaciju koje su to najčešće pitanja privrednika, preduzetnika, uopšte predstavnika privrede bila najčešće zastupljena, kako u decembru kada ste realizovali kao pilot projekat, tako i juče kada je zvanično bio održan prvi dan otvorenih vrata za privredu? Pa nećete se ni vi ni naši gledaoci naljutiti, ja ne bih komentarisao pitanja koja su bila usmerena prema inspekcijskim organima, prema filijali Poreske uprave. Na kraju nisam ni ovlašćen da komentarišem ove pitanja koje su išle prema njima. To ćete ipak nekoga od njih pozvati u studio da se oni izjasne. Ja mogu da kažem ono što se ticalo nacionalne službe, da smo mi određena pojašnjenja i informacije koje su bile neophodne dali privrednim subjektima koji su juče bili na sastanku, ali da budemo do kraja jasni, znači ovo je jedan skup na kome ste mogli više institucija i lokalnih i republičkih da vidite. Svako od nas svakodnevno, znači u radnom vremenu, prima i nezaposlena lica i male i srednje i velike preduzetnike i privredne subjekte, tako da to nije ništa novo, ali je ovo mogućnost da na jednom mestu iskoristite
više, uslovno rečeno, više ustanova ili javnih preduzeća da dobijete prave informacije koje se vam označaju za poslovanje dalje. Ono što je mene malo iznenadilo, i ja sam juče upozorio na sastanku, pošto je bilo i predstavnika Agencija za knjigovodstvo, da malo obrate pažnju, ono što je definitivno možda jedna od karakteristika srpskog naroda, da ne čita mnogo ugovore, da je vrlo bitno da pročitaju i ugovore koji su vezani za nacionalnu službu, ali da pročitaju i propise koji nisu vezani samo za nacionalnu službu, nego i za poresku upravu, i za inspekcijske organe, i za komunikaciju sa komorom i lokalnom samoupravom. Tako da, mislim da u svakom slučaju ima značaja i da će dati lepe rezultate u narednom periodu. Nacionalna služba za zapošljavanje na jučerašnjem skupu promovisala i neke od mera, aktivnih mera zapošljavanja koje su konkretno vezane za privredu, ako tako mogu da kažem, odnosno programe samozapošljavanja i subvencije za zapošljavanje novih radnika. Pa ovako da još jednom pojasnimo. Ja mislim da odavno nismo imali ovoliko sredstava na raspolaganju. Mi smo juče po peti ili šesti put promovisali ono što radimo za ovu godinu. Ono što je dobro jeste da je za ovu godinu na teritoriji Republike Srbije izdvojeno blizu 5 milijardi dinara će biti potrošeno u mere aktivne politike zapošljavanja. Da podsjetim naše sugrađane, pre svega nezaposlena lica i poslodavce, da smo mi 14. februara raspisali 11 javnih poziva za razne vrste aktivnosti koje sprovodimo, od samozapošljavanja koje ste pomenuli, preko subvencija poslodavcima za zapošljavanje novih radnika, nekih vrsta obuka, programa koje su vezane za osobe sa invaliditetom. Mi smo prošle srede također raspisali 3 javna poziva koje finansira Evropska komisija. Naime, nacionalna služba je dobila grant Evropske unije po projektu IPA 2013, vrednosti nekde oko 5 miliona evra. Očekujemo da vidimo ko će deo kolača doći u Rasinski okrug i koji će zadatak, uslovno rečeno, dobiti nacionalna služba. To su opet 2 programa, odnosno 3 programa. Program samozapošljavanja, program subvencija poslodavcima za zapošljavanje novih radnika i program obuka za poznatog poslodavca. I očekujemo, ja se nadam do kraja meseca, da će ministar rada zapošljavanja za boračka i socijalna pitanja doneti odluku o sufinansiranju programa lokalnih akcijnih planova. Kratko podsjećanje, grad Kruševac je za ovu godinu izdvojio 23 miliona dinara za mere zapošljavanja, odnosno mere aktivne politike zapošljavanja. Mi očekujemo da će tu negde možda nešto ispod biti odobreno, tako da očekujemo i tu nekih 40 miliona koje ćemo moći u narednih mesecima da potrošimo i da što veći broj naših sugrađana pronađe svoj posao ili da se opredeli da krene u sopstveni biznis. Kada pričamo o sopstvenom biznisu, znači to je već unazad koliko godina, koliko vi imate u okviru aktivnih mera zapošljavanja i programe za samozapošljavanje i zapošljavanje novih lica, što značajno doprinosi i otvaranju i radnih mesta i jačanju privrede. Imamo podatak da je prošla godina završena sa 10.000 privrednih subjekata na nivou okruga. Preskočili smo već 10.000. Da, prešli smo već 10.000. Koje su to, odnosno koje su to oblasti privrede za koje se najčešće odlučuju budući preduzetnici? Pa ako dozvolite, ja bih prvo da se pohvalim. Ako smo se već pohvalili da smo prvi po pitanju dana otvorenih vrata za privredu, filijala Kruševac je pilot projekat napravila od novembra prošle godine i mi smo kod programa samozapošljavanja, gde je obaveza nezaposlenih lica da bi mogao da ostvari subvenciju za samozapošljavanje, uključili edukatora, odnosno edukatora iz poreske uprave koji tim našim sugrađanima koji hoće da se bave sopstvenim privatnim biznisom dodali, pored informacija koje moji saradnici, pravnici i ekonomisti daju, imaju kompletnu informaciju naši polaznici, znači o poreskoj administraciji, o obavezama prema državi, tako da čini mi se idu sigurnije i spremnije u nove aktivnosti. Ono što čini mi se da nije dovoljno propraćeno ili se dovoljno ne zna, Kruševac i Rasinski okrug su jedan od manjeg broja okruga u Republici Srbiji koji već 5 ili 6 godina ima konstantno povećanje broja privrednih subjekata. Nadam se da smo mi jednim delom tome doprinuli, jer svake godine
otprilike odobrimo kad saberemo i lokalne planove zapošljavanja i ovoga svega ostalo kroz programe koje mi radimo, od 200 do 300 novih privrednih subjekata se otvori. I ono što je meni posebno drago jeste nastavak da u praćenju tih ljudi koji su krenuli sopstveni biznis, posle 2 ili 3 godine se, ajde kažem, procenat preživljavanja kreće između 45 do 70% od godine do godine. To je, čini mi se, i za zapad vrlo interesantan i zanimljiv podatak, ali evo, nastavljamo i ove godine i moj poziv je svima, pošto evo, kažem, imamo i taj program koji je prošle srede raspisan, s obzirom na ograničena sredstva koja nacionalna služba ima, da se jave i na konkurs koji je raspisan prošle srede, jer i tamo imamo sredstva za samozapošljavanje, jeste ograničeno na lice do 30 godina. Pošto su, kao što znate, mladi do 30, da bome, i stariji od 50 su one kategorije koje se najviše ciljaju od strane države da se njima pomognu zapošljavanje. Pomenuli smo, znači, da su to, odnosno daju subvencije za određene oblasti, znači šta je to što je prioritet pri dobijanju sredstava? Da, nisam vam odgovorio do kraja na pitanje, dobro ste me podsjetili. Kad pratimo ono što se dešava unazad 10 godina vezano za subvencije koje je nacionalna služba odobrava, i ne samo nacionalna služba, nego i sa partnerima iz lokalnih samouprava, postoji pomeranje prema uslužnim i proizvodnim delatnostima. Mi smo pre 6 ili 7, 8 godine imali uglavnom otvaranje knjigovodstvenih agencija, autoperionica, frizerskih salona i ostalo. Sad se već pojavljuju ljudi koji racionalno razmišljaju, ako imaju opremu koja je ostala od oca ili od dede, ako imaju poslovni prostor, ako imaju dobru ideju, ne samo sredstvima koje je dobio od nacionalne službe, nego mogu sad da se jave već i regionalne razvojne agencije, odnosno razvojne agencije Srbije, i da konkurišu na javne pozive i konkurse koje raspisuje Ministarstvo privrede. Menja se struktura i ide prema tim, uslovno rečeno, višim nivoima aktivnosti, ne prosto usluga, nego već sad i proizvodnja, tako je. Nažalost, tu onda odmah dolazimo u problem da pronađemo adekvatnu radnu snagu, pre svega, mislim, na srednje stručne škole, znači zanatska zanimanja, tu zna da bude problem, to sam već i pričao i kod vas ovde u studiju, ali naglašavam stalno da će tu možda biti problem u narednom periodu. Znači, akcenat je na proizvodnji i proizvodno uslužnim nekim delatnostima. Tako se i boduje. Znači, uglavnom, proizvodnja u svemu ima prioritet. U bodovanju za programe koje mi finansiramo, prvo se najveći broj koja nanosi proizvodnja, onda proizvodne usluge, tako da opada broj poena koji se može ostvariti. Znači, nije to slučajno, verovatno analiza tržišta pokazala da su to neke oblasti gde je moguće napraviti najbolji profit, odnosno poslovna ideja. Pa dobro, ne možete sada napraviti, ajde sada pričamo o gradu Kruševcu, ne možete napraviti 500 frizerskih salona ili, šta ja znam, 500 autoperionica. Sve ima neki svoj limit u kome može da se kreće. Ono što je ideja jeste da se neka stara slava Kruševca, koja je svoje vremena u bivšoj Jugoslaviji bio 4. ili 5. grad po industrijskoj proizvodnji i stepenu razvijenosti, vrati. Da bi mogao da se vrati, moramo da i proizvodnju oživimo. Na kraju dolaze sad i strani investitori i domaći investitori koji će, pretpostavljamo, tih malih preduzeća koja nastaju na ovaj način, očekivati da se uključuju neki deo njihove proizvodnje, a mislim da je to i najlepša priča, znači da jedni druge vučemo, tako je, i da se kompletna privredna situacija u gradu pokrene najviše. Kada je reč o zapošljavanju, istakli ste da je procenat, odnosno da je potražnja za radnom snagom za 50% veća nego što je to bilo ranije, odnosno u poslednjih nekoliko meseci. U odnosu na isti period prošle godine. Na isti period prošle godine. Da li je možda tome doprinelo otvaranje velikih sistema, privrednih sistema kao što je Kromberg, ili otvaranje proizvodnih pogona kao što je Henkel otvorio i Cooper Tires? Pa, to je sad mešana priča, sve jedno drugo vuče. Znači, ja volim da kažem da posle dugog perioda, ja sam evo 10. godina u nacionalnoj službi, čini mi se da prvi put vidim neko svetlo na kraju tunela, s obzirom da smo godinama imali stečajeve, socijalne programe, propadanje firmi.
nešto se, promenila se atmosfera u gradu i to se i vidi, da je povećena recimo u januare preko 57%, čini mi se, bila veća potražnja za radnom snagom. Trend je nastavljen, mi imamo povećeno i prijavljivanje lica na evidenciju, bukvalno od 50 do 80 dnevno imamo novih lica koje se prijavljuju, ali čini mi se da su sad i naši sugrađani osetili da se nešto promenila atmosfera u gradu i da se nešto počinje da kreće, tako da moj poziv je njima da malo razmisle šta su, zašto su spremni da rade i koje poslove mogu i znaju da rade i da probamo zajednički da napravimo priču za sve njih. Da, malo čas ste pomenuli kada smo pričali, znači, o nekim proizvodnim delatnostima, da je uvek teško, odnosno da je sve teže naći adekvatno obučene ljude, odnosno ona zanimanja koja su usko vezana za industriju ili neka zanatska zanimanja. Na koji način sada obučavate radnike i kako odgovarate tim potrebama tržišta? Pa ajte da ne bude jeres, da se nešto mi sad iz nacionalne službe ili ja recimo lično žalim. Mi smo zadnjih godina u odličnoj saradnji sa školskom upravom i gradskim vlastima pokušavamo da planove upisa promenimo. Pretpostavljam da većina naših sugrađana ne zna da jedan deo profila koji su iz metalske oblasti se već određeni broj godina ne školuje. Ne postoji interesovanje recimo za gumare u hemijskoj školi. Ukoliko se vraćamo na neke, da kažem, staze stare slave i onoga što je grad Kruševac nekad bio, ajde samo ne grad Kruševac, nego i Rasinski upravni okrug, definitivno ćemo morati da radimo na promjeni plana upisa i prilagođavanju tog obrazovnog sistema potrebama privrede. Da ne ispadne, kažem ponovo, da se mi nešto žalimo, ali nacionalna služba može da radi sa kadrom koji dođe iz obrazovanja i oni koji eventualno ostanu bez posla, znači odu, izađu iz nekih firmi pa dođu kod nas, ne možemo da izmislimo kadar. Kako se dovijamo? Dovijamo se putem raznih vrsta obuka. Malo pre sam ih pominjao, znači imamo obuku za poznate poslodavce, imamo obuku za tržište rada. Znate da se u gradu dešavaju i neki projekti koji, recimo, SDC Švajcarski koji radi obuku za trenutno za 4 vrste zanimanja. Mislim da će toga još biti, ali definitivno mislim da je prvo i osnovno da se ipak obrazovanje prilagodi, jer uvek postoji problem sa akreditacijom tih obuka koje su ranije i koje još uvek rade recimo u Narodnoj univerziteti, ali ako nisu akreditovani, onda je problem za poslodavca da ta lica angažuje na poslovima. Tako da ćemo imati jednu uzbudljivu godinu i uzbudljive godine koliko vidim, ali ako se skupimo i zajednički radimo kao što smo juče u komori to radili, mislim da neće ostati bez rezultata. Ja bih samo napomenula, kada pričate uopšte o tim potrebama tržišta za određenim profilima i određenom strukom, da je i školska uprava u saradnji naravno sa ministarstvom prošle godine otvorila određene smerove, odnosno obrazovne profile, upravo zavarivač i gumar, i da je, ne znam da li je jedno ili dvoje dece, da li se jedno ili dvoje dece prijavilo za te smerove, tako da uopšte nije bilo moguće napraviti odeljenje i oškolovati decu koja bi se sutradan bavila tim zanimanjima. Prosto da ne bude, da ne dođe do zabune, da je volja i sa jedne i sa druge strane da se... Vi znate da je u Srbiji sad u prošle godine ponovo vraćen sistem dualnog obrazovanja, s time što mi kod dualnog obrazovanja imamo problem da dualno obrazovanje traje 3 ili 4 godine. Ono što je potrebno privredi u toku 2018. godine negde mora da se nađe. Znači, poslodavci nemaju vremena da čekaju 3 ili 4 godine da vome. Šta to onda podrazumeva? Podrazumeva da morate na drugi način da se snalazite. Koliko će to biti i dati efekta, evo jedna molba vama iz medija. Znači, roditelj ste, znate kako to ide, deca se obično povedu za time, ide mi odelenje, upisuje tamo, ili mi drugarica ili drug ide ovamo, roditelji, i ja sam roditelj, možda sam i ja negde pogrešio, ali obično možda neke svoje neispunjene želje ili povuče ih nešto drugo,
Moj predlog je i preporuka svima da obrate pažnju šta je ono što je trenutno aktuelno, ne trenutno, nego recimo ove godine, tako je, šta će se tražiti u narednom periodu od toga, od radnih mesta i da shodno karakteru radnim i svim drugim karakteristikama dece njih usmeravaju na pravi put. Malo pre sam pomenuo saradnju sa školskom upravom, kao što znate 9. marta, je bio sajam visoke škole i fakulteta, gde smo srednjoškolcima dali mogućnost da uz informacije naše šta je ono što čega ima, malo više čega nema, da se odluče za nastavak na visokim školama i fakultetima. 15. marta smo imali sajam srednje škola, gde smo opet osnovcima pokušali da objasnimo šta bi možda trebalo da odluče za dalje školovanje. Mi imamo u filijali psihologa koji radi testiranje i profesionalnu orijentaciju, znači da i roditeljima, ali i to i deci kaže šta su karakteristike tog deteta, zašto bi ono i gde bi najbolje rezultate dalo. Opet je odluka na roditeljima i na deci, ali evo opet apel s moje strane da i nas i vi malo iz medija pomognete da roditelji malo ozbiljnije shvate priču i čini mi se da je jednostavnije ako znate da je dete završilo školu i da može se zaposliti za 15 ili mesec dana. Džaba je ako završi nešto što se ne traži, onda će da sedi na evidenciji besposleno ili mora da menja kvalifikacije, da se prekvalifikuje i ostalo. Mislim da to nikome ne ide u korist. Imamo najave, znači, da će i do kraja ove godine biti, ajde da kažemo, malo masovnijeg zapošljavanja baš u privrednom sistemu Kromberg i Schubert. Možemo li da pričamo sad o tim brojkama, odnosno imate li vi neke podatke o tome koliko će radnika biti zaposleno i iz koje struke? Pa, ja o brojkama ne bih razgovarao, to je ipak poslovna politika svake firme, nadam se da će onog momenta kad budu imali informacije oni to podeliti sa svima nama. Mi sarađujemo sa svim, sa svom privredom na teritoriju, ne bukvalno sa svom, ali sa svima onima koji očekuju neke aktivnosti i pomoća od nacionalne službe. Znati sami da je krenulo zapošljavanje u Krombergu, očekujem krenulo i u 14. oktobru, tu imamo sad onaj problem od malo pre da metalske struke nema dovoljno i tu se snalazimo sa njima kako znamo i umemo. Čekamo i Cooper da vidimo šta će sa njime biti i kako će dalje ta priča se razvija, koliko novih ljudi treba se zaposli. Sutra imate otvaranje novog pogona u Henkelu. Tako da, se kažem, situacija sa zapošljavanjem menja. Pojavljuje se veći broj radnih mesta nego što je bilo u prethodnom periodu. Samo je bitno da svako od nas sabere šta hoće, zna i ume da radi. Neće vas niko primiti na lepe oči, što naš narod kaže, niti da sedite negde u čošku, znači moraju da se zavanu rukavi, da se da maksimum od sebe, a onda ćemo, čini mi se, imati bolju i ekonomsku, ali i svaku drugu situaciju. Da, čak i kad ste već pomenuli 14. oktobar, odnosno imam podatak da je u nedostatku novih kadrova, da su povučeni, znači, radnici, bivši radnici koji su penzionisani, odnosno da su kroz socijalni program otišli na... Nažalost da, ali to vam nije situacija samo u Kruševcu, imate to i imali ste u medijima, to se dešava u dobrom delu Srbije, imali ste priču iz Kragujevca, imali ste priču iz drugih gradova. Ponovo kažem, zanatska zanimanja su specifična jer zadnjih 15-20 godina je bukvalno ili oteralo u penziju, ili oteralo u privatni sektor, ili oteralo, ajde sad, malo je težak izraz, u beznađe, ljude koji su se nekad obučavali, koji su znali da rade posao u proizvodnji, koji su znali da prenesu znanja i mi smo, nažalost, morali da u saradnji sa 14. oktobrom jedan deo ljudi vratimo doli da pokušamo sada ta ekipa koja je znala i umela da radi, da nauči neke mlade koje tek treba sada da primamo i da ih upošljavamo ne samo u 14. oktobru nego i u ostalim sistemima. Ali vreme je tako, moramo da se prilagođavamo, znači najbitnije je da sve to ide na više i da se kreće na bolje. Biće, kažem, muke i ove narednih godina, ali šta da radimo, takav je posao.
Ako bih mogla da vas pitam nešto što nema konkretno, i ima i nema, ali nije direktno vezano za nacionalnu službu, a to su agencije za zapošljavanje, privatne agencije za zapošljavanje, preko kojih se vrlo često angažuju radnici, posebno u tim velikim sistemima, konkretno u Henkelu, to nije nikakva tajna, da preko agencije, čini mi se, Adeko, ili već kako se zove, da se vrlo često angažuju radnici. Jasno mi je da je to u skladu sa zakonom. Ali koliko, da li radnik kao radnik gubi neka svoja prava i da li on, ako je angažovan na taj način, oštećen, odnosno da li mu je, ne znam, plata, zarada ili bilo šta umanjeno ukoliko se ne angažuje preko nacionalne službe za zapošljavanje, već preko neke agencije? Pa nevezano, znači zakonom o zapošljavanju i osiguranju za slučaj od nezaposlenosti, poslovima posredovanja u zapošljavanju, da ne kažemo zapošljavanju, zapošljava nacionalna služba poslodavca, mi posredujemo i pomažemo svemu tome, je definisano da tim poslovima mogu da se bave i privatne agencije koje imaju licencu države za te poslove. Isti propisi važe i za nas i za njih i ja mislim da bi isto tako trebalo da se ponašaju. Ne bih se usudio da ulazim u priču oko toga kakve su zarade i ostalo. Postoje razno razne informacije u kuloarima, ali znate kako, da biste nešto tvrdili morate da imate i materijalne dokaze. U svakom slučaju, poslove ko provere svega ovoga što ste vi mene pitali, u svom zadatku ima inspektorat za rad. Na kraju, nikom od nas koji u radnom odnosu nije zabranjeno da se raspita za svoja prava, da se bori ukoliko su mu oštećena. Ja svakome koga nacionalna služba usmeri kod poslodavca i on se zaposli, kažem, ukoliko imate bilo kakvi problema, vratite nam informaciju. Od prošle godine, od marta, mi imamo zvaničnu, kao služba imamo zvaničnu saradnju potpisanu po sporazumu sa inspektoratom za rad, ali filijala radi već 9 godina sa inspekcijom rada. Međutim, onog momenta kad uđete u firmu, onda od vas zavisi kako ćete se u toj firmi snaći, da li svojim radnim angažovanjem zaslužujete da budete tu, a ukoliko nešto od onih ugovornih obaveza zakona rada je jasno šta su i koje su obaveze poslodavca prema zaposlenima, ako nešto nije otpoštovano, zna se ko vam je adresa, znači inspektorat za rad, pa ćemo onda vidjeti što dalje. Dobro. Da li biste možda još nešto dodali? Kako sam razumjela, imate neku aktivnost u toku sledeće nedelje, odnosno u saradnji sa gradom? Pa evo, ja ću da unapred malo najavim. Mi smo već izvestan period u aktivnostima na koje nas je muka naterala, uslovno rečeno. Prošle godine smo imali aktivnosti sa Kupertajerom u komunikaciji sa Mašinskim fakultetom iz Niša i Elektronskim iz Niša, sa Mašinskim fakultetom iz Kragujevca, sa Mašinskim i Elektrotehničkim iz Beograda, jer polako počinje taj deo, to ste videli na sajmovima ovih prethodnih par godina, taj kadar počinje da nam nedostaje. Sad pričamo o visokom kadru, znači mašinski inženjeri sa određenim znanjima i veštinama, elektroinženjeri, građevinski inženjeri sa licencama, to već počinje da biva problem i to ozbiljan problem. Tako da smo prethodne godine to pokušavali da odradimo za određeni broj poslodavaca. Evo, ja očekujem, odnosno već uslovno rečeno mogu i da potvrdim, u četvrtak 26. očekujemo posetu jedne velike grupe, mislim da će biti preko 50 posetilaca sa Tehnološko-metalaškog fakulteta iz Beograda. Biće poseta gradu i poseta Kromberg-Schuberta, Kupertajera i 14. oktobra, s obzirom na iskazane potrebe za tehnolozima, recimo. Ja se nadam da ćemo tu praksu da nastavimo i upravo zbog toga poziv ne samo evo velikim sistemima, nego i ostaloj privredi gradu, ukoliko ne mogu samostalno ili u saradnji sa nacionalnom službom da pronađu odgovarajući kadar, ne samo visoki, odnosno ljudi sa završenim fakultetima, nego i sa srednjom školom, da nam se jave, vrlo rado ćemo organizovati ili posetu da mi odemo ili da oni dođu ovde. Mislim da je to jedini pravi put. I ono što je najbitnije, insistiramo na tome da vidimo gde su naša deca, da njih vratimo ovde, da oni vide da se ovde situacija menja i da probamo da ih vratimo u grad odakle su i potekli. Gospodine Markoviću, hvala vam na današnjem gostovanju
i nadam se da ćemo i dalje nastaviti da sarađujemo i da propratimo sve ono što vi organizujete ili aktivnosti u kojima učestvujete. Hvala i vama na pozivu, a preporuka svima da se malo počešaju po glavi i da dobro prate informacije. Hvala još jednom. Ako već pričamo o privredi, u cilju jačanja ekonomskih odnosa i unapređenja već postojeće saradnje, Regionalna privredna komora Kruševac, odnosno Regionalnu privrednu komoru Kruševac, danas je posetio počasni konsul Mađarske Milan Radunović. Idemo na prilog. Istorijsko dobri odnosi Mađarske i Srbije stvorili su temelje za unapređivanje ekonomske saradnje dve zemlje. Mađarska želi da investira, učestvuje u procesima privatizacije i realizaciji zajedničkih projekata, istakao je počasni konzul Mađarske Milan Radunović, koji je o pomenutim temama razgovarao danas sa direktorom Kruševačke komore, ali i sa rukovodstvom grada Kruševca i Rasinskog upravnog okruga. Interesovanje mađarske privrede je da se iskoriste istorijski dobri odnosi Mađarske i Srbije. Ti odnosi stvaraju okvir i za privrednu saradnju. Mađarska vlada želi da investira u određene projekte. Mađarska vlada želi da učestvuje u procesima privatizacije, u realizaciji nekih zajedničkih projekata i pošto ja kao počasni konzul pokrivam i teritoriju Rasinskog okruga. Želja nam je da malo konkretno porazgovaramo kako ćemo se pripremiti, za koje projekte, koji će prioriteti biti. Potencijal Kruševca i celog okruga je dosta veliki i cilj je da pokušamo da krenemo u neke konkretne razgovore i razvoj određenih projekata. U cilju unapređenja privredne saradnje centralne Srbije i Mađarske, gostu su predstavljeni potencijali grada Kruševca i Rasinskog okruga, a predložena je i organizacija privrednih foruma koji bi se održavali dva puta godišnje. Mi ćemo njegove ekscelencije predstaviti potencijale privrede Rasinskog okruga i u skladu sa potencijalima predložit ćemo organizaciju privrednih foruma dva puta godišnje, jednom u Budimpešti i jednom u Srbiji, a njegova ekscelencija će odlučiti gdje ćemo da radimo te forume. Suština je da imamo zajednički nastup na nivou centralne Srbije i da naša privreda beleži spoljnotrgovinski rast, da nam izvoz raste. Današnji radni sastanak organizovali su Regionalna privredna komora Kruševac i Regionalna privredna komora Kragujevac, a sastanku su prisustvovali predsednik Skupštine privredne komore Srbije Miloš Nenezić, gradonačelnica Jasmina Palurović i predsednik Rasinskog upravnog okruga Branislav Vesić. Evo, čuli ste šta je bio cilj današnje radne posete počasnog konzula Mađarske, a sutra 18. aprila biće svečano otvorena Somat fabrika kompanije Henkel Srbija u Kruševcu u kojoj će se po prvi put primeniti nova tehnologija za proizvodnju ovog proizvoda. Otvaranju proizvodnog pogona prisustvovaće predsednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić, ambasador Nemačke u Srbiji Aksel Dittmann, kao i menadžment kompanije Henkel. A u Pionirskom parku danas je otvoreno obnovljeno dečije igralište za koje je Fondacija Novak Đoković uložila više od 2 miliona dinara. Ovaj projekat realizovan je uz podršku grada Kruševca. Fondacija Novak Đoković je u prisustvu predstavnika gradske uprave zvanično otvorila obnovljeno dečije igralište u Pionirskom parku. Donacijom vrednom više od 2,2 miliona dinara, fondacija je za potrebe predškolske ustanove Nata Veljković i vrtića Neven, koji pohađa oko 500 mališana, omogućila čišćenje, postavljanje podloga, obezbeđivanje sigurnosti i postavljanje dečijeg mobilijara na igralištu. Među novim spravama su između ostalih i ljuljaška, njihalice, tobogan, klackalica, kao interaktivni panel, drvena kućica i klupe, a u njima će uživati kako mališani iz ovog vrtića, tako i sva deca iz Kruševca. Rukovodilac Odeljenja za implementaciju programa i projekata Fondacije Novak Đoković i Gorana Đuđa Jakovljević naglasila je da je veoma važno da deca širom Srbije imaju adekvatne uslove za igru, razvoj i napredak. Veoma nam je drago što smo danas ovde. Svi zajedno sa upravom grada i predškolskom ustanovom uložili smo mnogo truda da dođe do realizacije ovog projekta. U želji da mobilijar bude dostupan svima, postojali su određene administrativne prepreke koje smo zajednički rešili i evo recimo otprilike godinu i po dana posle
inicijalnog dogovora o upućivanju donacije došli smo do toga da svi zajedno svečano otvorimo ovo igralište. Želja fondacije jeste da kroz svoj rad unapređuje uslove u kojima predškolci odrastaju širom Srbije. Pored unapređenja uslova u samim vrtićima, mi se trudimo da kroz donacije i rekonstrukcije igrališta omogućimo deci da imaju kvalitetne uslove za bavljanje fizičkom aktivnošću, jer je ona neophodna za dobar motorni razvoj, a i ključan je deo igre svakog deteta. Negde kroz ovu donaciju želimo da verujemo da ćemo motivisati roditelje da veći deo vremena provode sa decom napolju umesto da sede unutra pred različitim ekranima, jer to je stvarno važno i vreme odrastanja, ranog razvoja jeste vreme kada se motorika kod dece najviše razvija. Vrednost donacije je 2,2 miliona dinara i kroz taj novac mi smo obezbedili i montirali nov mobilijer u okviru parka. Sa druge strane, grad Kruševac i predškolska ustanova određena sredstva su obezbedila za dodatne neke podrške i dodatne radove koji su bili potrebni tada u okviru dvorišta samog vrtića. Sada je ovo jedna celina sa parkom i naše je veliko zadovoljstvo to što će ovaj mobilijer služiti ne samo deci iz vrtića, nego i svoje deci koje se budu igrali u ovom parku. Rekonstrukcijom igrališta stvoreni su optimalni uslovi za realizaciju programa ranog obrazovanja na otvorenom prostoru, a nabavkom i postavljanjem mobilijara fondacija nam je pomogla da izgradimo posticajnu i bezbedniju sredinu za našu decu, rekla je Jasmina Palurović, gradonačelnica Kruševca. Evo, danas prisustvujemo svečanom otvaranju igrališta u vrtiću Neven, koje je donirala fondacija Novaka Đokovića. Ovom prilikom se u ime grada zahvaljujem ovoj fondaciji što je ovom vrtiću donirala ovaj vredan mobilijar. Ovaj mobilijar će služiti kako deci vrtića, tako i svim svoj deci koja budu dolazila u park i ovako lepo se uklopio u sastavni deo parka i poslužit će svoj deci grada Kruševca, tako da veliku zahvalnost dugujem fondaciji Novaka Đokovića na ovom vrednom poklonu. Projekat U zdravom telu, zdrav duh nastao je na inicijativu vaspitača vrtića Neven i roditelja, a grad Kruševac je formirao tim i dao konačan predlog projekta koji je upućen fondaciji Novak Đoković, podsjetila je Vesna Živković, direktorka predškolske ustanove Nata Veljković. Projekat U zdravom telu, zdrav duh je urađen na inicijativu vaspitača iz vrtića Neven u saradnji sa roditeljima, a grad Kruševac je kasnije formirao tim i dao je konačan predlog projekta i zajedno smo ga upustili fondaciji Novak Đoković 2016. godine. Fondacija Novak Đoković je naravno prepoznavši bitnost ranog razvoja deteta i našeg projekta direktno uticala na poboljšanje uslova ostvarivanja predškolske delatnosti u našoj zajednici. Zato se ovom prilikom zahvaljujem gradu Kruševcu kao našem partneru u ovom projektu i fondaciji na razumevanju i na shvatanju potreba za naše mališane. Fondacija Novak Đoković osnovana je 2007. godine. Njen rad se temelji na uverenju da se predškolskim obrazovanjem mogu promeniti životi dece i cele zajednice, koje se postiže stvaranjem najkvalitetnijih programa i okruženja za učenje. Do sada je fondacija otvorila 12 objekata za najmlađe, pomogla u rekonstrukciji parkova i igrališta, jer im je cilj, kako ističu, da što više dece boravi u prirodi. Predškolska ustanova Nata Veljković danas obeležava dan ustanove, a svečana akademija tim povodom biće održana danas u 18 sati u Kruševačkom pozorištu. A 60 godina postojanja osnovna škola Jovan Popović obeležila je svečanom akademijom danas u Kruševačkom pozorištu. Evo i prilog o tome. Svečana akademija povodom 67 godina postojanja osnovne škole Jovan Popović održana je u Kruševačkom pozorištu. Program u okviru obeležavanja dana škole realizovala su 42 učenika prvog i petog razreda, igrajući pozorišnu predstavu Gosin Mika Garavih Sokaka, kao i 80 članova malog i velikog hora škole.
Između dva rođendana, direktorka škole Snežana Stefanović-Milanović je podsjetila da su u prethodnom periodu učenici osnovne škole Jovan Popović na raznim takmičenjima ostvarili zapažene rezultate. Prošlogodišnjih 9 nagrada na republičkim takmičenjima i odličnih rezultata osmaka na završnom ispitu jesu potvrde izuzetnih postignuća naših učenika i nastavnika. Kada znanje, naporan rad i samopouzdanje pročitamo matematičkim rečnikom, onda ću ponosno reći. Od 840 učenika naše škole, ove godine je 260 učenika oprobalo svoje talente na školskim takmičenjima iz 15 nastavnih predmeta i oblasti. Sa opštinskih takmičenja imamo 108 nagrada i pohvala. Sa okružnih 40 nagrada i do sada 11 plasmana na republička takmičenja iz matematike, fizike, engleskog jezika, šaha i atletike. Verujemo u još puno pobjeda i ne prestajemo da podučavamo, bodrimo, prevodimo, računamo, pripremamo mikroskope i modele, učimo da jednako značajno prihvatimo i velike i male pobjede. Osnovna škola Jovan Popović ima 840 učenika raspoređenih u 33 odeljenja, a ova školska ustanova zapošljava 68 profesora. Evo nas, opet smo u studiju emisije Kruševac Realno. Došli smo do pred sam kraj emisije i ostalo je da vam pročitam servisne informacije i obaveštenja za sutra i naredne dane. Elektrodistribucija Kruševac obaveštava da će sutra, odnosno u sredu 18. aprila, bez električne energije u vremenu od 8.30 do 14.30 biti povremeno delovi naseljenih mesta Trebotin, Jasika, Lomnica i Modrica u opštini Kruševac. Takođe, ulica Dostojevskog u vremenu od 8 do 14.30 bez električne energije i to zgrade K4, K5, K6 i ulica Jug Bogdanova. U vremenu od 9.30 do 14.30 u opštini Aleksandrovac struju neće imati deo Aleksandrovca kao i sela Gornja Ržanica i Bobote. Od 8.30 do 14.30 u opštini Brus bez struje povremeno delovi naseljenog mesta Mala Grabovnica i Osreci. Od 12 do 13 sati bez struje u opštini Ražanj biće sela Vitoševac, Podgorac i Grabovo i od 8.30 do 14 sati selo Varvarin u opštini Varvarin bez električne energije. A zbog izvođenja radova u ulici Parunovačkoj u Parunovcu, javno-komunalno preduzeće Vodovod Kruševac obaveštava da će do 30. aprila biti izmenjen režim saobraćaja prema potrebama za izvođenje radova. Za vreme privremene zabrane dvosmeran saobraćaj odvijaće se slobodnom kolovoznom trakom. Pored privremene saobraćajne signalizacije, nesmetano odvijanje saobraćaja obezbedit će i radnici sa zastavicama, a za vreme zabrane na lokaciji određuje se ograničenje brzine kretanja vozila na 20 km na sat. Jugoprevoz će uskladiti svoje linije u navedenom vremenskom intervalu, a javno-komunalno preduzeće Vodovod Kruševac moli sugrađane za razumevanje i strpljenje. Takođe, zbog planiranih radova na vodovodnoj mreži, sutra od 8 do 15 sati bez vode će biti Trg Despota Stefana u Kruševcu, ulica Jakšićeva, Jugovićeva, Vladetina i deo Kosovske ulice. Znači, ove ulice od 8 do 15 sati bit će bez vode. Ostalo je i da vas obavestimo o kulturnim dešavanjima koja će biti realizovana u našem gradu u narednih nekoliko dana. Naime, kao što sam i malo čas rekla, što se tiče repertoara Kruševačkog pozorišta, večeras u 18 sati Svečana akademija povodom dana ustanove Nata Veljković, zatim sutra od 20 sati u organizaciji, odnosno u izvođenju Akademije umetnosti Banja Luka, biće izvedena predstava Da sam ja pozorište, znači od 20 sati u Kruševačkom pozorištu, u četvrtak u 17 sati u organizaciji Ruskog doma Beograd, takmičenje horova pod nazivom Ruska pesma. U subotu 21.
aprila u 12 sati dečija predstava Čarobnjak iz Oza Kruševačkog pozorišta, naravno predstava Kruševačkog pozorišta, a u nedelju 22. aprila u 20 sati u Kruševačkom pozorištu takođe predstava Kruševačkog pozorišta Govorite li australijanski. Što se tiče repertoara bioskopa Kruševac, 19. aprila od 21 sat, kao i 23., 24., 25. aprila od 17 i 19 sati, možete pogledati komediju Pravo mesto, a od 20. aprila od 21 sat, nakon velikog interesovanja publike, biće ponovo emitovan film Led ruske kinematografije, u kome glavnu ulogu tumači naš glumac Miloš Biković. Naravno, radi se o romantičnoj ljubavnoj priči. Cena ulaznice je 200 dinara. Odnosno 21. 22. aprila na repertuaru bioskopa bit će i filmovi u digitalnoj tehnici. 21. i 22. od 16 sati za sve mališane animirani film Cvrle nikad ne leti sam, kao što sam rekla, u digitalnoj 3D tehnici, a 21. aprila od 18 sati horor Zver, kao i od 20 sati takođe horor Nevesta. To je bilo sve što se tiče Kruševačkog pozorišta, naravno i repertoara bioskopa Kruševac. Ostalo je da vam kažem da što se vremena tiče, još sutra nas očekuje promenljivo oblačno vreme sa temperaturom do 19 stepeni, a u drugoj polovini sedmice pretežno sunčano u svežija jutra, ali postepeno toplije vreme tokom dana. Za vikend prijatne dnevne temperature od 20 do 23 stepena, a u subotu i nedelju oko 25 stepeni. Evo, čuli ste bilo sve što smo pripremili za današnju emisiju Kruševac realno. Naravno, ostanite uz program televizije Efimija, sledi dnevnik, a mi se ponovo vidimo u četvrtak u 5 do 5. Hvala još jednom i prijatan ostatak dana.